Dobar dan svima. Dakle, danas u sjednici vlade usvojen je predlog projekta sa radnim naslovom upravo po mjeri građana i biznisa, a to je još jedan u nizu projekata koji podrazumijeva saradnju vlade i civilnog društva u formulisanju javnih politika. Dakle, ovaj projekat podrazumijeva pokretanje jednog širokog dijaloga u cilju identifikovanja, eliminisanja pretjerane regulacije i nepotrebno komplikovanih i dugotrajnih procedura u javnoj upravi na lokalnom nivou koje otežavaju pristup javnim servisima za građane i nanose nepotrebne troškove privrednim subjektima. Glavno sredstvo za pokretanje, to jest glavni alat za pokretanje ovog postupka, to jest ovog projekta, biće online platforma koja će biti razvijena i nezavisno administrirana i moderirana od strane predstavnika civilnog sektora u Crnoj Gori. Dakle, ova online platforma će biti razvijena po modelu britanskog projekta koji se nazivao Red Tape Challenge, koji je proglašen za primjer najbolje prakse u smislu identifikovanja, dakle, procedura koji štete građanima i biznisu i, dakle, saradnje civilnog javnog sektora u definisanju javnih politika. Rezultati ovakvog javnog dijaloga biće prezentovani Savetu za unapređenje poslovnog ambijenta, regulatornih i strukturnih reformi, koji će utvrditi predloge za eliminisanje barijera i potom ih predložiti vladi. Dakle, projekat se realizuje u dvije faze. Prva faza je već završena, koja je podrazumijevala predstavljanje britanskog iskustva, a druga faza podrazumijeva pokretanje beta verzije, dakle ove online platforme za koju smo dobili sredstva od Fondacije za aktivno građanstvo, gdje će se najbolje idejno rješenje nagraditi i potom će ovo idejno rješenje biti korišteno u ovaj daljoj fazi projekta. Ono što smo u odnosu na britansko iskustvo promijenili jeste da će projekat da se odnosi na biznis barijere na lokalnom nivou, jer smo smatrali da treba na ovaj način da implementiramo preporuke Evropske komisije i Svjetske banke, koja je sugerisala da je na nacionalnom nivou urađeno, da kažem, jedan zadovoljavajući nivo reformi i da bi sad sve reforme koje se odnose na javne usluge i na, dakle, na regulativu biznis sektora bi trebalo da budu upućene na lokalni nivo. U tom smislu smo identifikovali tri opštine koje će da budu pilot opštine i učestvovaće u ovom projektu. To je opština Budva, opština Danilovgrad i opština Žabljak. Dakle, one su pokazale visok nivo svijesti o potrebi da učestvuju u ovom projektu i da budu opštine koje će da budu uređene po mjeri građana i biznisa. Dakle, ono što je bitno napomenuti jeste da ćemo ovaj projekat realizovati uz podršku partnera, prije svega UNDP-a i britanske ambasade u Podgorici. Ono što je dobro jeste što će ovo da bude način za formulisanje javnih politika u saradnji civilnog i javnog sektora. Tako da će, dakle, cjelokupan projekat biti vođen i moderiran od strane predstavnika civilnog sektora, gdje će moderatori određenih sesija moderirati, dakle, aktivnosti koje podrazumijevaju predloge od strane biznis zajednice, kako poboljšati poslovni ambijent, i nakon toga će da budu razmatrane na sjednicama Savjeta za regulatornu reformu i sjednicama vlade.